Poštovani gledaoci, dobran večer u Dnevniku TV1. Na današnjoj sjednici Vlade Federacije Bosne i Hercegovine prezentiran je prednacrt zakona o oduzimanju imovinske koristi pribavljene krivičnim dijelom i prekršajem u Federaciji BiH. Premijer Nermin Nikšić izrazio je očekivanje da će sa prezentiranim zakonom eliminirati i pravne praznine u postojećem zakonodavstvu. Sadrži, kako je kazao, strožije mjere za privremeno i trajno oduzimanje imovine stečene krivičnim dijelom, kako od osumnjičenih, tako i od trećih osoba na koje se ta imovina prenijela. Posmatrajući odlučnost vlade da želi oduzeti nelegalno stečenu imovinu je pohvalno, ali zakonska rješenja koja predlaže su u najmanju ruku čudna. Zakon predviđa strožije mjere za privremeno i trajno oduzimanje imovine, kako osumnjičenih, tako i trećih lica na koje je eventualna imovina prenijeta. Ništa sporno. Sva imovina koja je na roditeljima, djeci, rodbini, prijateljima bit će oduzeta ukoliko se dokaže da je nelegalno stečena. Kako? Na prijedlog tužioca u skladu sa Zakonom o krivičnom postupku i odlukom suda. Nije ni to sporno, ali jeste ovo. Postupak za oduzimanje imovinske koristi pribavljene krivičnim dijelom se može voditi neovisno od krivičnog postupka. Dakle, prvo se konstatuje da je imovina pribavljena krivičnim dijelom, pa se tek onda vodi postupak, a on će početi ako postoji vjerovatnoća da je stečena nezakonito. Kakva logika? Zakon je baziran na principu nulte tolerancije i primjenjivat će se na sva krivična djela propisana krivičnim zakonodavstvom sa posebnim akcentom, dakle na krivična djela organiziranog kriminala, privrednog kriminala, korupcije i trgovine drogom. Što je sve u nadležnosti Državnog suda i tužilaštva. Bez obzira na to, predloženim zakonom se predviđa osnivanje nove agencije. Koja bi se bavila borbom protiv korupcije i organiziranog kriminala po uzoru na USKOK. A to već imamo, opet na državnom nivou, znači duplamo institucije. Zanimljive su nadležnosti ove agencije. U suštini ona bi trebala da upravlja oduzetom imovinom, ali i da strateško usmjerava aktivnosti nadležnih institucija u provođenju financijskih istraga. A ko ih provodi? Tužilaštvo je to koje je isključivo nadležno da provodi istrage i daje naredbe za provođenje istraga. Što znači, agencija će strateško usmjeravati aktivnosti tužilaštva, a direktora će imenovati vlada, što opet govori da će vlada direktno utjecati na rad tužilaštva. A o oduzimanju nezakonito stečene imovine govorimo i u nastavku dnevnika. Ispred Kantonalnog suda u Sarajevu nalazi se Ana Buntić. Ana, i u važećim zakonima predviđena je mogućnost oduzimanja nezakonito stečene imovine. Da li se to uistinu isprovodi? Pa da, Emina, provodi se, ali mnogo manje nego u zemljama okruženja i zemljama Europske unije. Naime, najveći problem predstavlja nedorečeno i rascjepkano zakonodavstvo. Više o prednacrtu ovog zakona razgovarat ćemo nešto kasnije s našom gošćom, sutkinjom Kantonalnog suda u Sarajevu, Dalidom Burzić. A što su BH vlasti do sada činile kada je u pitanju oduzimanje nezakonito stečene imovine, konkretno za prošlu godinu, istražila je naša novinarka Emina Kulelija. Pogledajmo prilog. U periodu od 2003. do 2008. godine sudovi su pravobranilaštvima BiH, Federacije i Republike Srpske dostavili 106 presuda kojima se nalaže oduzimanje nelegalno stečene imovine u vrijednosti od najmanje 36 miliona maraka. Do sada su izvršena samo dva naloga po kojima je oduzeta i prodata imovina u ukupnoj vrijednosti od 741.500 maraka. Prema podacima tužilaštva BiH u 2010. je oduzeto različitih oblika imovinske koristi u ukupnoj vrijednosti od 2,9 miliona maraka i 72.000 eura. U 2009. je 2,5 miliona, a u 2008. 1,5 miliona maraka. A o prednacrtu zakona o oduzimanju nelegalno stečene imovine u nastavku razgovaramo sa sutkinjom Kantonalnog suda u Sarajevu, Dalidom Burzić. Gospođo Burzić, da li ste vi do sada donosili presude o oduzimanju nezakonito stečene imovine i jesu li one i kako provedene? Mi u našem zakonodavstvu, mislim na Federaciju Bosne i Hercegovine, imamo pravne okvire i zakonske okvire da tako postupamo još od 2003. godine. Ali istina, sudovi se ne mogu pohvaliti sa velikim brojem tih odluka. Ja mogu čak reći da su one jako rijetke. Ne želim da branim sudove, ali za donošenje takve odluke treba da prethodi jedna osebujna i velika tužilačka istraga, i to prvenstveno finansijska istraga, gdje tužilac ima zadaću da još u istražnom postupku utvrdi gdje se ta imovina nalazi, na kome je ta imovina, od čega se ta imovina sastoji, da bi to sve jednog dana rezultiralo jednom presudom
suda u kojem bi takva mjera bila izrečena. Tako da tih mjera je mali broj izrečen, međutim mi imamo jedan drugi problem, problem izvršavanja tih odluka koje su i pravosnažne i izvršne, gdje mi isto imamo zakonske okvire, gdje je propisano da se te mjere provode po pravilima izvršnog postupka. Međutim, mi u Federaciji Bosne i Hercegovine imamo upravo problem i sa tim ko će pokrenuti izvršni postupak po takvoj našoj odluci. Tako da ja kao sudija i kolege se susrećemo sa stalnim problemom zato što federalno pravobranilaštvo odbija da je nadležno da pokrene taj postupak. Tako da ja mislim i ne želim da izletim sa podatkom, ali ja znam za kantonalni sud u Sarajevu sigurno da nijedna do sada mjera nije provedena, što je vrlo loše. Poražavajuće. Gospođo Burzić, evo po prvi puta u prednacrtu ovog zakona susrećemo se sa Agencijom za upravljanje nezakonito stečene imovine. U kakvom odnosu bi agencija trebala biti sa tužiteljstvom, evo sa tužiocem? Ja sam prije ove emisije imala priliku da se upoznam s tim prednacrtom zakona, vi ste mi ga dali i ono koliko sam ja uspjela da vidim kao sudija i pravnik, vidim da su stvari jako dobro postavljene. Kad kažem dobro postavljene, vidi se da je organ gonjenja, a to je tužilac, nadležan da pokreće te postupke i da se nijedna radnja ne može završiti bez odluke suda. Znači, načelo zakonitosti je u potpunosti provedeno, a ta agencija, koliko ja vidim kroz ovaj zakon, je zamišljena kao i u državama okruženja, upravo kao jedna služba i agencija koja prevashodno treba da pomogne tužiocu. U čemu? Upravo u provođenju ovih finansijskih istraga, koje su do sada rijetko vođene, jer su iscrpljujuće, obimne, i u konačnici tužiocu u izvršenju pravosnažnih sudskih odluka, jer koliko sam vidjela, sada tu se i predviđa da je tužilac taj koji pokreće izvršni postupak pred nadležnim sudom. Državno tužiteljstvo i sud ne mogu donositi entitetske zakone, dakle, o oduzimanju nezakonito stečene imovine. Zašto se ova oblast onda ne donese državnim zakonom, ne regulira? Ja ne bih isključila da se neće u budućnosti doniti takav zakon, ali mi moramo poći od toga da, obzirom na ustavno ustrojstvo Bosne i Hercegovine, mi imamo autonomna krivična zakonodavstva. Znači, imamo posebno krivično zakonodavstvo u okviru Federacije Republike Srpske, Brčko distrikta i na nivou BiH, tu mislim na sud BiH i tužilaštvo BiH. A tom analogijom, ukoliko bi se takav zakon donio, onda pretpostavljam da bi se odnosio na postupanje pred sudom BiH, odnosno postupanje tužilaštva, odnosno tužioca Bosne i Hercegovine. Znači, dok je ustavno ustrojstvo Bosne i Hercegovine, što je političko pitanje takvo, mi nemamo mogućnost da se donese jedan jedinstven zakon radi eventualne harmonizacije rada i postupanja na nivou cijele Bosne i Hercegovine. Dakle, ostaje da se vidi što će se dogoditi sa ovim zakonom. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vam, prijatno.